Pizzerija Atos. Besplatna kućna dostava od 8 sati ujutru pa sve do ponoći. Testo pečemo isključivo na bukovom drvetu. Pozovite nas i poručite na telefone 31 31 091 i 311 44 27. Pizzerija Atos. Plavi taksi, siguran, brzi i pouzdan. Pozovite vaš lični taksi 19805 jer jedan je pravi taksi plavi. Pitam vas, da li ste, kada ste i šta ste konkretno uradili za svoje zdravlje? Kompleks G132. Zdravlje jača, zdravlje vraća. Čuvena japanska formula zdravlja proizvedena u Nemačkoj. Kompleks G132 u svim apotekama. Operacije vitrektomije kod komplikacije dijabetisa, ablacije mrežnjače, povreda oka, problema žute mrlje makule, uključujući i savremenu metodu fotodinamske terapije PDT, kod nas mogu se sa uspehom uraditi u specijalnoj bolnici Sveti Vid. Specijalna bolnica Sveti Vid. Iz brenda Srce prirode stiže nam zlatna maka. 100% čist gelatizirani prah korena peruanske make. Zlatna maka za vaše zdravlje i vašu mladost. Zdravo jutro, moje ime je Ivana Nastasić. U današnjoj emisiji govorimo o preparatu iz farmaceutske kompanije Ivančić i sinovi, a u pitanju je imunocink. Imunocink za decu je optimalna kombinacija vitamina C i cinka koji pomaže jačanju odbrambenih snaga dečijih organizma. A kao što ste već i navikli, u ordinaciji Zerona Beograd uvek vas očekuje nešto novo. Ovog puta govorimo na koje sve načine možete da se oslobodite viška kilograma i to uz pomoć najsavremenijih metoda u ordinaciji Zerona. Danas govorimo i o preparatu G132. U pitanju je formula sa 1000 godina starim iskustvom u lekovitom delovanju i najsnažniji poznati antioksidant. Dolazak hladnih dana nam sa sobom donosi i povećan broj virusnih i bakterijskih infekcija, posebno respiratornih kojima smo svi izloženi kako deca, tako i odrasli. Usled smanjene fizičke aktivnosti, češćeg boravka u zatvorenom prostoru i manjeg unosa svežeg voća i povrća, neminovno dolazi do slabljenja imuniteta. Činjenica je da se od respiratornih infekcija najteže možemo zaštititi, dok je apsolutna zaštita u običajnim životnim uslovima gotovo nemoguća. One se veoma brzo šire jer se prenose kijanjem, kašljanjem ili neposrednim kontaktom obolelih sa zdravim osobama. Zato se često pitamo na koji način možemo da se zaštitimo, odnosno da ojačamo kako svoj, tako i imunitet dece, odnosno da obezbedimo prirodnu odbranu od infekcija. Uz korigovanje životnih navika, kao svakodnevni dodatak ishrani dece predškolskog i školskog uzrasta i odraslih, preporučuje se uzimanje dijetetskog proizvoda imunocink koji u svom sastavu sadrži cink i vitamin C. Cink spada u grupu esencijalnih mikroelemenata, što znači da je neophodan za život i normalno funkcionisanje organizma. Cink je neophodan za pravilno funkcionisanje imunog i nervnog sistema, sintezu hormona. Neophodan je za sintezu kolagena, to jest pomaže u zarastanju rana, održavanju integriteta kože i koštanog tkiva. Između ostalog, cink ima ulogu i u spermatogenezi, to jest pravilnom formiranju i pokretljivosti spermatozida, sprečava uvećanje prostate i povećava sposobnost jetre da eliminiše toksične materije iz organizma. Cink ima i imunostimulirajući efekat i neophodan je za jačanje imuniteta. Pored toga, posjeduje i antimikrobni i antioksidativni efekat, što ga čini nezamenljivim dodatkom ishrani u borbi protiv gripa i prehlade. Imunocink kompanije Ivančić i sinovi je dodatak ishrani koji u svom sastavu sadrži optimalnu dozu cinka u kombinaciji sa vitaminom C sa kojim ima sinergijski efekat. U našim apotekama imunocink se može naći u dva oblika i to imunocink za decu i imunocink za odrasle. Imunocink se preporučuje kao svakodnevni dodatak ishrani dece starije od 3 godine za jačanje odbrambenih sposobnosti organizma, zdrav rast i razvoj deteta.
Imunocink se preporučuje i kod povećanih potreba za cinkom i vitaminom C, bilo da su u pitanju sportisti, adolescenti, starije osobe, vegetarijanci, dijabetičari, odnosno osobe izložene fizičkom i psihičkom stresu. Preporučuje se jedna tableta imunocinka dnevno, posle obroka. Imunocink za decu i odrasle je u obliku tableta za žvakanje sa prirodnom aromom pomaranđe, tako da tabletu treba polako sažvakati ili otopiti u ustima. Usled savremenog načina života, nepravilne ishrane, stresa, slabe ili nikakve fizičke aktivnosti, često osobe vode borbu sa viškom kilograma. Do skora je smatrano kao estetski problem, međutim gojazno sada već izaziva i mnoge zdravstvene probleme, kao što su povišeni pritisak, visoke masnoće u krvi, odnosno holesterol, trigliceridi, uticaj na srce, zatim zglobove, pa čak učestalost pojave malignih oboljenja sada predstavlja jedan od uzroka gojaznosti. Ono što razlikuje ordinaciju Zerona od svih ostalih ordinacija koje se bave sa problemom gojaznošću jeste što ima savremenu i revolucionarnu i jedinu novu tehnologiju u kojem se borimo protiv gojaznosti. Jedan od takvih je Zerona laser, niskofrekventni hladni laser koji daje jako efikasne rezultate za neki određeni kraći vremenski period. To je medicinska, neinvazivna i bezbolna metoda koja daje odlične rezultate, odnosno topi višak masnih naslaga ne samo na standardnim regijama, već i na onim najkritičnijim koji je nekim određenim režimom ishrane i fizičkom aktivnošću ne možemo skinuti. Drugi revolucionarni i jako efikasni aparat, već poznat u svetu i Evropi, jeste Zerona Shape. To je svetlosna terapija kojom se borimo protiv gojaznošći. Idealna kombinacija je termičkog, odnosno toplotnog efekta, zatim to je prirodne svetlosti i fizičke aktivnosti. Dovoljno je da provedete nekih sat vremena, 3 puta nedeljno u našoj ordinaciji, da vozite biciklu i da osetite toplotni efekat samog Zerona Shape-a koji je usmeren na kritične regije vašeg tela. Zatim, još od poznatih tehnologije i aparature koje mi koristimo u našoj ordinaciji jeste Vela Smooth, koja je odlična sinergija infracrvenog svetla, radiotalasa, vakuma i rolera, koje daju odličan rezultat u borbi protiv ne samo viška masnih naslaga, nego i celulita, koje današnje žene imaju najčešće problem. Uz kombinaciju sa svom ostalom navedenom opremom, rezultati su neminovni. Zatim, pored i Vela Smooth aparata, tu su i terapija strujama. Koristimo jedan italijanski aparat koji se zove Cherry, koji je kombinacija ultrazvuka, elektrolipolize i elektrostimulacije. U zavisnosti od problema koje osoba ima, na taj način i pristupamo samoj terapiji. Ako želite da budete zdravi, vitki, a samim tim i srećni, posetite ordinaciju Zerona. Iznenadit ćete se činjenicom da na jednom mestu možete naći rešenje za sve probleme i uveriti se u efikasnost tehnologija i načina na koji mi radimo. Naš organizam je ekosistem. Da bi mogao normalno da funkcioniše, potrebno je da unosimo redovno vitamine, minerale, dovoljno vode, da se krećemo i pravilno hranimo. Ali nije tako, potrebno je da nemamo nikakve stresne situacije i nije samo da nismo bolesni i da dobro radimo. Stres je posebno psihofizičko stanje kada se organizam priprema za borbu. Tada reaguje i nervni sistem, i endokrinni sistem, i imunološki sistem. Sve dolazi do nekakvog slabljenja i naše neotpornosti da se suprotstavimo raznim uticajima koji dolaze iz spoljašnje sredine i prisustvo mikroorganizama koji su u našem telu. Nekada je stres bio mnogo drugačiji. Danas je on uglavnom emotivnog karaktera i dolazi do pojave glavobolje, znojenja, promjena u varenju, povišenog krvnog pritiska i možemo reći da stres nije bolest, ali to je veliki faktor rizika zbog koga dolazi do mnogih bolesti, pa i onih najtežih kao što su karcinogeneze.
Sve promene koje se dešavaju pod uticajem hemijskih supstanci, zračenja, loših stanja, našeg nedostatka energije, našeg premora, dovode do pojave promena na nivou molekula, čak i DNK, naših naslednih osobina, razmnožavajući se ćelije veoma velikom brzinom, nepravilne, mi dolazimo u situaciju da mnogo brže starimo i razboljevamo se od teških, gotovo neizlečivih bolesti. Šta je problem? Kako to sprečiti? G132 je kompleks vrlo sadržajnih elemenata koji svi zajedno udruženi daju velike rezultate jer matični mleč ponaša se kao donator vitamina, minerala, kao antibiotik, prirodni antibiotik. Imamo antioksidantna sredstva koja sprečavaju stvaranje slobodnih radikala kao što su resveratrol, kao što je zeleni čaj, alkilgliceroli i reishi jesu antioksidanti. A to znači da oni dižu imunu odbranu našeg organizma, povećavaju ne samo broj imunih ćelija, već ćelija ubica koje uništavaju sve maligne ćelije koje mi svakodnevno stvaramo. Pitaćete se kako? Pa sigurno u velikoj deobi ćelija dolazi do grešaka. To su takozvane mutacije. Te greške su u velikom broju kada nemamo dovoljno kiseonika, kada je njegov prekid u sagorevanju i kada se mnoštvo slobodnih radikala nađe u našoj cirkulaciji. Potrebno je da ne samo pravilnim unosom hrane i redovnim načinom života popravimo naš imunni sistem. To možemo jedino koncentratima. G132 je koncentrat aktivnih supstanci koji će delovati na vaš imunni sistem, na elastičnost vaših krvnih sudova, na dobre metaboličke procese, na protok kiseonika u vašem centralnom nervnom sistemu i u vašem organizmu i sigurno umanjiti sve greške koje nastaju u deobi ćelije, u metaboličkim procesima i uopšte u funkcijama našeg centralnog nervnog sistema. Ukoliko imate pitanja na koja želite da vam naš stručni tim lekara i farmaceuta odgovori, pozovite broj našeg call centra 011-2202-869 i na taj način učestvujte sa nama u odabiru tema za emisiju Zdravo jutro. Vidimo se i sutra u isto vreme. Doviđenja!